Da li u Srbiji radnik istinski zaradi manje od jednog evra koliko je trenutno minimalna cena rade po satu ili je nemoguće sa državom postići dogovor da se minimalac poveća. Sindikati mesecima insistiraju da se minimalna satnica poveća, ali pregovori o tome do sad nisu bili uspješni. U samostalnom sindikatu se nadaju preokretu. Pitanje sad samo nivoa povećanja, može biti jedan dinar što stvarno ne bi bilo ovaj bi bilo vredljivo i pitanje ono koje je realno a to je da se poštuje zakon i para, po parametrima koji su dati u zakonu o radu da se obračuna Minimalna zarada to je u ovom momentu nekako 140 dinara. Sa druge strane, poslodavci teško pristaju na povećanje minimalca, jer u tom slučaju plate se obračunavaju po koeficijentu, pa su, kako ističu, izdaci mnogo veliki. Ako govorimo o minimalnoj zaradi, ona je toliko minimalna da je ispod svakog dostojanstva i prosto ne, možeš da, ne može čovjek da veruje da bi neko mogao da živi od takve plate. Međutim, kod nas, kada se poveća po zakonu, ta minimalna cena rada po satu, onda e, po koeficijentima svi dobijaju veće plate. Tako da one koji ima recimo koeficijent 4, njemu neće biti povećanja plata recimo ne znam za za ovaj 10 dinara nego za 40 dinara. E, tako da, da je onda e, to ukupna masa novca, toliko velika da jednostavno je ne nemoguće isplatiti. A šta će sa minimalcem one koji nemaju rešeno stambeno pitanje, a planiraju porodicu, pita se predsjednik sindikata Nezavisnost Branislav Čanak. Mlad čovek ili mlada devojka koji treba da se da naprave porodicu sa minimalcom ne smije da uđe u banku, da, da pomenu kredit. Jer će prvo što će morati se legitimišu, a legitimacija govori ja sam na minimalcu. Nijedna banka na planeti neće dati ni 100 dinara kredita takvim ljudima. I onda mi govorimo, kaže, e, ili se oceljavaju, ili se demografska slika užasno pogoršava u Srbiji, pa zato što ne nastaju nove porodice. To je cena, recimo, toga. Držite mladu generaciju ili bez posla, ili kad dobije posao, onda očekujete da bude srećen sa jednim eurom. Kada se trenutna cena rade preračuna u mesečnu platu, ona iznosi oko 20.000 dinara. Pregovori oko povećanja minimalca čekaju formiranje nove vlade, a zakonski rok za dogovor je 15. september.